Pripala mi je čast da danas evo već po drugi put otvorim drugu e-commerce konferenciju u organizaciji Asocijacije za internet trgovinu u Bosni i Hercegovini. Drago mi je da mogu primijetiti da je ova druga konferencija veća nego što je bila prethodna, da imamo puno poznatih lica u publici, da imamo i dosta novih lica, ne samo lokalaca, nego i regionalnih posjetilaca. I opredjeljenje ove vlade kantona Sarajeva jeste da budemo pioniri svih vlada u Bosni i Hercegovini. U tom pravcu smo juče spustili na Skupštinu kantona Sarajevo i zakon o elektronskom upravljanju. Članovi vlade dobili su e-potpise i iskreno se nadam da ćemo identifikovani 400 elektronskih digitalnih procesa koji se mogu vršiti u našem kantonu u ovom mandatu koji je započeo i završiti. Jedan mali segment toga jeste e-commerce i radujem se idućem, dakle trećoj konferenciji iduće godine gdje ćemo se moći pohvaliti da smo u vladi kantona Sarajevo neki segment uradili, a ja iskreno se nadam da će to biti prva prodaja karata u institucijama kulture, dakle Narodno pozorište, Pozorište mladi i sve ustanove koje prodaju karte, da će biti moguće kupiti online preko iz domova, odnosno preko elektronskih uređaja.